U distriktu Brčko otvoren je 14. Međunarodni sajam privrede koji je okupio 270 izlagača. Pokrovitelj sajma, vlada distrikta Brčko i organizator Privredna komora distrikta žele da uspostave što bolju saradnju sa svim privrednicima i privrednim komorama u regionu. 14. sajam privrede pored Brčanskih okupio privrednike iz Republike Srpske, Federacije, BH, Hrvatske, Srbije, Makedonije, Slovenije i drugih zemalja. Prilika je to za nove poslovne aranžmane. Pa svaki sajam, realno gledajući, znači je za košta svakog privrednika sajam, izlazak na sajam, ima svog značaja. Prvenstveno sretanje ljudi, bez obzira što je sad kažem, elektronskim medijima moguće se reklamirati na daleko jeftiniji i drugačiji način. Pa evo naša firma posjećuje maltene svaki sajam u Bosni i Hercegovini. Uvijek imamo neke rezultate, s obzirom da je ovo što mi radimo nešto široke potrošnje. Međunarodni sajam privrede Brčko otvoren je u Luci Brčko. Svi očekuju unapređenje privrednog ambijenta. Ja nisam posebno nešto vezan za sajam, jer sam ja više trgovac nego proizvođač. A proizvođači izlože svoju robu, ali onda i mi se družimo. Kad dolaze na sajam, onda pune i gradove, pune i mjesta, pune hotele, pune benzinske pumpe, pune restorane i uvijek dobro došli. Ovo je još jedan pokazatelj da gospodarstvenici Brčkog distrikta su organizirani na način da imaju što pokazati svojim prijateljima iz zemlje i okruženja, ali isto tako pokazuje da je Brčkog distrikt atraktivna destinacija za mnoge izlagače koji su došli iz susjednih država. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma privrede u Brčkom, koji će trajati od 12. do 15. novembra, je Indonezija.